Tradicionalno, kao i svake godine, Karate klub Sloboda Tuzla vrši upis novih članova. Obično to radimo u dva upisna roka. Prvi je u septembru, drugi krajem januara, odnosno početkom februara, odnosno početkom školskih obaveza za djecu. Ono što bi istakao jeste da svi zainteresovani mogu doći na dvije lokacije. To su osnovna škola Centar i osnovna škola Pazar. Sa djecom će raditi licencirani treneri od strane Karate Saveza Bosne i Hercegovine, državne, evropske i svjetske sudije. Ono što bi ja istakao jeste da smo mi vjerovatno jedini klub u Bosni i Hercegovini koji ima tu mogućnost, čast i privilegiju da sa djecom rade evropske i svjetske sudije. Mislim da to nijedan drugi klub u Bosni i Hercegovini nema. Svi zainteresovani sve informacije mogu pronaći na web stranici našeg kluba, kao i na Facebook i Instagram profilu. Evo, da malo uputimo naše gledatelje kako izgleda škola karateo. Pretpostavljam da se kreće od onog najnižeg ili tako nivoa. Pa tako je. Obično školu karatea čine oni najmlađi, to jeste predškolska dob. Već do sada se njih 10 javilo otprilike i vrijedno treniraju sa svojim trenerima. Pa uglavnom, pored karatea, mi radimo i treninge na kojima vježbamo vježbe koje utiču na sam rast i razvoj, pravilan rast i razvoj djece, koje utiču na sprječavanje. Radimo preventivne vježbe koje utiču na sprječavanje deformiteta kod djece. Jer većina analiza koje smo proveli, mi pokazuju nam da su djeca već od predškolskog doba u tim nekim informatičkim kanalima, ajde laički da kažemo, koriste tablete, mobitele. Samim time dolazi do mnogo deformacija i nemaju djeca razvijene lokomotoričke pokrete. Tako da kod nas, pored karatea, radimo te preventivne vježbe i vježbe za sam pravilan rast i razvoj djece. Što je svakako jedna od blagodati karatea, ali tu je i razvoj uma, kako tijela, tako i uma. Je li tako? Pa karate je sport s kojim se dobija dosta toga. Prvenstveno, karate je sport koji sa sobom nosi disciplinu. Samopouzdanje nakon treniranja karatea je jako veliko kod djece. Također, karate sa sobom nosi i strajnost u daljem životu, jer karate je specifičan sport što se tiče sportskog dijela. Možete trenirati čitavu godinu, a doći u meč koji traje 3 minute i da vam se jedan od milion faktora ne poklopi, cijela godina pada u vodu. Tako da, što se tiče istrajnosti, djeca ne bi trebala da imaju, ne bi trebala da pokleknu na prvim preprekama u daljem životu. Da, a čini mi se nekako i smirenost neku nosi u sebi. Pa jeste, sad sam rekao, karate sa sobom nosi disciplinu, sama disciplina sa sobom povlači i samo kontrolu, smirenost, tako da je sve to jedna blagodat karate. Evo, nema dobnih ograničenja za upis, je li tako? Ali uvijek je nekako preporuka da se krene što ranije. Pa nema dobnih ograničenja. Ova donja starosna granica se sada pomjerila. Već imamo djecu koja imaju i 4 godine. Ali ono što mene raduje, pored mališana iz predškolske dobi, jeste da velika je zainteresovanost i dolaze nam osobe preko 18 godina. Što znači da opet karate doživljava jednu ekspanziju, ali uglavnom starosna dob ne predstavlja nikakvu prepreku, svi zainteresovani mogu doći u članstvo naš klub. Tu je i rekreativno, je li tako, samoodbrana, tako pogotovo je. Tu se mogu ove starije malo osobe prijaviti, je li tako, 7 do 77. Već smo imali par upita, naime Karate klub Sloboda Tuzla vrši upis u školu sporta, iz škole sporta naravno djeca idu u sportski karate, ali naravno tu su i sekcije samoodbrane i rekreativnog karatea. Pa evo, opet pozivam sve gledatelje i sve zainteresovane koji žele, mogu nam se priključiti, a sve informacije mogu već naći, rekao sam, na našoj web stranici i Facebook i Instagram profilu. Koliki je inače interes? Rekli ste da tu je već 10 prijavljenih, ali nekako se čini da su tu uvijek pune učionice, sale, da tako kažem, da ima interesa za karate u našem gradu. To ste dobro rekli. Pa karate generalno u Tuzlanskom kantonu je jako popularan sport.
Bosni i Hercegovini je, slobodno ću reći, jedan od najtrofejnijih sportova. Uvijek je velika zainteresovanost za karate. Prošle i ove godine u sklopu Radničko sportsko društvo kao nosilac projekta, a mi smo jedan od realizatora projekata, Radničko sportsko društvo organizuje besplatnu školu sporta. Nama dosta djece dolazi iz tog projekta i ostaje na karate. Naime, prošle godine od 120 djece koji su bili prijavljeni u tom projektu, nama je ostalo sigurno 30 djece. Sad, eto, možete zamisliti kolika je zainteresovanost, ali u Tuzli imamo dosta karate klubova, tako da veliki broj se i rasporedi ravnomjerno na sve te klubove. A opet svi imaju dosta članstva i vjerujem da su zadovoljni kao i vi. Što se tiče, također, evo što sam primijetila, čini mi se da je sve više i više djevojčica zainteresovano za karate. Nekad je to bilo onako sport koji je, hajmo reći, ono više dominantno za dječake, a sada čini mi se da se ta situacija mijenja. Sve više i više djevojčica. Tako je, tako je. Ne bi se ja baš složio da je ovdje u Tuzli tako da je popularan sport za dječake, s obzirom baš da su žene napravile najbolje rezultate u gradu Tuzla kroz historiju, ali svakako i djevojčice su dosta zainteresovane i mogu čak slobodno reći dosta disciplinovanije od dječaka i u stanju su napraviti bolje rezultate zbog te svoje discipline. Da, nekako karakteristično za djevojčice. Pa dobro, dječaci su malo nemirni. Pa... Da, tako je. Karate klub Sloboda ove godine obilježava, ili tako, čak 30 godina svog rada i postojanja u kojima je osvojeno što se osvojiti može. Tako. Pa da, Karate klub Sloboda Tuzla ove godine obilježava 30 godina svog postojanja. Mi smo najstariji karate klub u gradu Tuzla, a slobodno ću reći da smo jedan od najuspješnijih u Tuzlanskom kantonu, ako ne i u Bosni i Hercegovini. Sama činjenica da smo mi neposredno nakon rata 96. godine imali osvojene svjetske i evropske medalje, govori vam o tome koliko smo uspješni. Kroz ovih 30 godina kluba prošlo je dosta članova, sigurno preko 1000 njih. I svi su uspješni kako u sportu, tako i u poslovnom životu. I Karate klub Sloboda Tuzla, evo, 30 godina piše već jednu lijepu priču i nadamo se da će tako nastaviti u budućnosti. Da, vjerujemo da hoće. Kakva vam je bila ova protekla godina, 2023. Koliko je bila uspješna za karate? Pa, što se tiče sportskog segmenta, mogu reći da je bila jako uspješna, ali jako turbulentna što se tiče povreda. Naime, imamo neke takmičare koji još uvijek saniraju svoje povrede, bukvalno godinu dana su van pogona i van stroja, pa kad uzmemo u obzir te povrede i ostvarene rezultate, možemo biti zadovoljni. Svakako, to nije ono što smo mi očekivali smo dosta više, ali evo, naveo bi da smo osvojili medalje na kantonalnom, međunarodnom nivou, federalnom, državnom i na balkanskom nivou, a nekako bi istakao nosioce ekipe za prošlu godinu, to su bili Bešlagić Emir, Husanović Uma, Husanović Mirza, Leon Hudić, Adis Džajnić i Jusufović Bakir. Da ih pohvalimo. Pa eto, ovom prilikom. I što se tiče planova za naredni period, koji su ovo naredni nastupi, kakav je kalendar nastupa? Za ovu sezonu, odnosno 2024. godinu, imamo odmah sada zimski seminar u Sarajevu za licenciranje trenera. Nakon toga nas očekuje državno prvenstvo za ove seniore. Poslije toga imamo mjesec dana pauze do, čini mi se, 2. marta, kada imamo prvi turnir. Svakako, u cilju nam je da posjetimo barem jednu svjetsku ligu mladih. Biću slobodan da kažem da ove godine očekujemo i nastupe na evropskom i svjetskom prvenstvu, pa eto, kao poklon klubu za 30. rođendan da neko i osvoji medalju sa svjetskog i evropskog prvenstva.
Da, tomu se zaista da će tako i biti. Zaslužili ste i 30. je godišnjica. I evo još jednom da ponovimo za upis od čega smo zapravo i krenuli ovaj razgovor. Da. Od kada do kada i kako vas kontaktirati ukoliko evo i neki od gledatelja bi želio zapravo oni ili njihova djeca naravno da se upišu u karate. Evo opet ću ponoviti. Početkom polugodišta u školama Karate klub Sloboda Tuzla vrši upise novih članova. Lokacije na kojima bi početnici trebali trenirati su osnovna škola Centar i osnovna škola Pazar. Zavisit će od broja upisanih članova gdje će se bazirati, koja na kojoj će lokaciji biti bazirani treninze za početnike. Sve informacije, svi zainteresovani mogu pronaći na našem web portalu www.karatesloboda.com kao i na Facebook i Instagram profilima. Lično se mogu upisati na treninzima u osnovnoj školi Centar ponedjeljkom i četvrtkom od 19 časova ili u prostorijama kancelariji našeg kluba koja se nalazi u Hadži Bakir Bega Tuzlića ulici u samom centru grada. Evo, kako ste kazali, za sada je interes zadovoljavajući, vjerujemo da će ga biti još mnogo. Hvala na izdvojenom vremenu i što reći, evo, želimo vam još mnogo uspjeha u radu i osvojenih medalja. Hvala vama i hvala vama i vašoj medijskoj kući što podržavate godinama naš rad i rezultat. Hvala puno, a nastavit ćemo tako. Hvala na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, razgovarali smo sa Tarikom Hamidovićem, trenerom u Karate klubu Sloboda Tuzla.